بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sada može Elahija. Nara tekbir! Allahu Ekber. İslami Ahmediyat! Zindabad. İslami Ahmediyat! Zindabad. Nara tekbir! Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Prije 108 godina Allah ispunio
предсказание od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On najavio i rekao stanje za svog umata i rekao poslije poslanstvo muslimani oni će imati hilafat, ali taj hilafat će nestati, to će trajati za kratko vrijeme i poslije među muslimanima će pojaviti kraljestvo i onda tiranije i na kraje njegov umat opet će biti hilafat na način poslanstvu. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se čutio i zadnje stanje za svog umata on rekao da će biti opet hilafat. I mi verujemo na ovo doba kada se pojavio običajni Mesija alejselam i Imam Mahdi alejselam i poslije njega se pojavio i počeo hilafat među muslimanima. Ali među onim muslimanima koji su prihvatili imamovog doba. Inače, ovo hilafat je za svi muslimana. Allah kaže u časnom Kur'anu وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ. Allah je čvrsto obećao onima od vas koji vjeruju i čine dobro djela, da će ih on sigurno odrediti halifama, nasljednicima na zemlji. To znači, ovo obećanje će pripadati samo ovim muslimanima koji su vjerovali i radili dobro djela. I onda Allah kaže, Allah će odrediti halifama na zemlji, kao što je odredio halifama one prije njih, i da će im on očvrstiti njihovu vjeru koju je on odabrao za njih i da će im on nakon straha njihova u zamjenu dati sigurnost. Oni će obožavati mene i neće nikoga meni pridruživati, a onaj koji bude nezahvalan poslije toga, pa to su oni koji su neposlušni. I obavljajte namaz i dajte zekat i pokoravajte se poslaniku da vam bude pokazan milost. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on preselio na ahiret i tada muslimani oni su sedili zajedno u džamija i neki od njih su rekli da sada treba da bude dva amira, jedan među ansarijama, jedan među muhađerima. To znači oni koji su selili iz Maka u Medina i rekli su da jedan poglavar bude među njih i jedan poglavar bude među onima koji su bili u Medina. Ali ako bi bio tako, umat odmah bi podijelio. Ali neki koji su bili baš dobro upućeni, oni su rekli ne može bude tako i to će biti samo jedan naš sada poglavar. I onda su prihvatili Hazret Abu Bakr Siddiq radijallahu ta'ala anhu kao nasljednik od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tada ovi muslimani oni su strahovali, a ostali koji su bili ovi nevjernici, oni su mislili poslije smrti od časnog poslanika sada islam će nestati. I zato od nekoliko gradova ljudi su napustili islam i počeli su da kao da krenaju protiv Medina. Ali Hazret Abu Bakr Siddiq radijallahu ta'ala anhu, kada je on postao halifa i Allah zamijenio strah u sigurnost i on borio sa ovim ljudima i na kraju onda svugdje je vladao mir. I poslije Hazret Umar bio halifa, onda Hazret Usman bio halifa i Hazret Ali bio halifa, ali jasno je da među ovi 4 halifa 3 su bili ubijani. I ovo se pokazuje
I zato Allah više uzio taj blagodat. I mi ne možemo poslije sada 1400 godina krivimo ni da je ko je bio kriv, ali očigledno i ovo je stvarnost. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu on umro kao prirodno smrću, ali Hazrat Umar radhiyallahu drugi khalifa bio ubijen, Hazrat Usman bio ubijen, Hazrat Ali bio ubijen i tako i poslije muslimani su već podijelili u prvo dvije grupe i poslije toga velika podjela. I molim, ne može sada kasnije. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam dok on je bio živ, svi muslimani oni su bili kao jedna selina, kao jedna tijela, kao jedna zajednica, ali poslije toga kada su napustili ovi pravi učeni Islama i počeo podjela među njih. Možete pitati kada završavamo govor. I tako ovo podjela među muslimanima se već širio i sada imamo nekoliko pravaca. Među muslimanima na ovo doba isto su pojavili razni organizacija, razni političari koji su pokušali da oni budu kao halifa i kao da oni sada budu ti ljudi koji sada sastavi ovi svi muslimanima da njih pravi kao jedna selina. Ali oni nisu uspjeli. Zato što ovo Allah kaže, ovo je na Božje rukama. Ne može da ljudi sastavi i onda oni kažu da mi pravimo nekoga halifa. Nego u časnom Kur'anu gdje je god Allah rekao za khilafat i on rekao ja sam napravio. Na primjer, za Hazrat Daud a.s. Allah rekao ja Daudo inna jalnaka khalifatan fil ard. O Daud, mi smo činili tebe kao khalifa, kao nasljednik na zemlji. I isto rekao za Hazrat Adam a.s. Allah je nas stvorio i onda on nama hoće da pokaže svoje zadovoljstvo, svoj put i onda on odredi nekoga među ljudima i onda njemu pošalje svoj poruka i preko njega ljudi može da saznaju šta Allah hoće i kako treba da mi ponašamo, kako treba da mi živimo. I zato Allah kaže ja pravimo halifa. Poslanici, oni su isto kao, oni su Božje halifi. Poslanik isto bude određen od Boga. Ali poslije poslanika dolazi ovo hilafat kao druga manifestacija Božje i kao su bili Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman i Hazrat Ali. I na ovo doba prije 108 godina, taj je bio 27. maj 1908. godina, poslije smrt običani Mesija a.s. i džemat prihvatio Hazrat Maulvi Nuruddin kao prvi njegov nasljednik i prvi halifa. I on bio taj koji je onda ujedinio svi. I tada ovi drugi muslimani oni su mislili ovo zajednica je postojao samo zbog Mirza Ghulam Ahmad i sada on nije više živ i sada hoće rasturiti, sada neće biti više taj zajednica. Ali na ovo je ajet od sura Nur. Sura Nur, ovo je 24. sura, 56. ajet, Allah kaže Allah je čvrsto obećao onima od vas koji vjeruju i čine dobro djela da će i on sigurno odrediti halifama na zemlji. To znači ovo je Božje obećanje i onda Allah ispunio svoje obećanje i kao sam rekao, ovo je preskazanje od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem na zadnji doba njegov umat
opet će biti hilafat. I sada, ako drugi muslimani, naša braća, oni ne prihvati ovo hilafat, i onda taj hilafat i važnost za taj hilafat i veličanstvenost za taj hilafat, položaj za ovo hilafat kod Allaha neće smanjiti ako oni ne prihvati. Ako oni prihvati, to će biti bolje za njih. I ako oni prihvati, oni će dobiti Božje zadovoljstvo. I na ovo doba mi sada vidimo koliko je velika podjela među muslimanima. Kako oni ubijaju jedno drugo, nema mir kod njih. Naša vjera se zove Islam. Islam znači mir. I ti ljudi drži brade i obavljaju namaz i pokažu kako je da oni radi dobro djela, pokažu kako oni voli Islam, ali šta se tiče milost i čovječanstvenost, uopšte ne postoji kod njih. Juče, kada smo slušali hutba od Hazur, on dao jedan primjer da kako ti ljudi radi u Siriji ili u Irak, ne znam gdje se dešava, jedna majka koja doje svoje beba i baš nije imala nešto kod sebe da hrani i beba bio gladna i onda ona je našla neka drveta na jedne strane gdje nema niko i dobro ona pazila sebe i počela da doji svoj beba. I oni su negdje vidjeli, odmah su došli, uzeli su beba i odmah su ubili ova žena. Zašto ona doji svoj beba? To znači, kakva je ovo vera i kakvi su tu ti ljudi, odakle oni su imali takve vrste ponašanja i kako oni ubijaju ovi ljudi, kako zakoni ljudi, to Allah sačuva. I naši muslimani, ostali, koji isto vidi ovo stanje, koji vidi koliko muslimani pati, opet oni ne otvori svoje oči, opet oni ne vidi da ovo je bio rješenje što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za dolazak imama Mahdi i za ovo hilafat. I na ovo doba oni muslimani će biti sigurni i oni muslimani će biti u miru koji bi prihvatili ovo hilafat i koji bi stojali sa ovo hilafat. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na ovo doba i rekao toliko će biti teško da čovjek spasi sebe i čuva svoje vjerovanje i rekao ako ne nađete istinski džemat, ako ne nađete istinska zajednica, bolje bi bilo da idete negdje šume i držite neka drveta i čuvate svoj iman, svoje vjerovanje. I ovo je sada taj doba. Postoji taj zajednica, postoji taj hilafat. I zašto oni ne vidi da njihova sve ovo trud bio uzalud? Kao sam rekao, nekoliko političari, oni su pokušali da oni postanu kao halifa i da budu kao vođa za svi muslimana. Bili su nekoliko hođevi. Šta se tiče ovako znanje, oni su imali dosta znanje. Oni su isto pokušali da oni može da bude kao halifa i da ljudi prihvati, ali zato što u Božje riječ kaže halifa samo Allah napravi. I zato oni nisu uspjeli. Inače oni imaju moć, ako bio neki političar, on imao svoje vlada, imao svoje vojska, ako su ovi vođe, oni imaju nekoliko hiljada i stotine hiljada sledbenika, ali opet oni nisu uspjeli. I njihova svaka takav trud će biti uzalud i oni nemaju neki drugi izbor nego da prihvati ovo halifa od običajnih Mesija al-Islam.
I običani Mesija a.s. i njegov hilafat opšte nisu odvojeni od časnih poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Časni poslanik, on je naš vođa i sada je njegov doba. Od dolazak poslanika do kraja svijet će biti njegov doba. I mi smo njegovi sledbenici. I on je naš vođa. I zato ako mi kažemo za hilafat na ovo doba, ako mi kažemo za dolazak imam Mahdi a.s., to ne znači da mi smo prihvatili nešto novo. To ne znači da mi smo prihvatili nešto drugo od islama. Nego mi smo prihvatili ovo vođa koja nama vodi prema časni poslanik i prema časni Kur'an. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada čujete da pojavi imam Mahdi, onda treba da prihvatite njega, zato što on je Allahov halifa, on je halifa od Allaha. I zato oni Ahmadi koji su već prihvatili ovo hilafat, oni treba da budu povezani sa hilafat. Oni treba da stalno pišu pismo za dua. I ovo je naš štit. Halifa, on uzmi naš brige, on uzmi naše sikiracije, on uzmi naš bolove. I šta god neki Ahmadi ima problem. I bilo na gdje on živi, na bilo gdje, na koje dio u svijet, oni odmah pošali pismo, pošali faks za Hazuru, za halifa da čini dua. I Allah sluša njegov molitva. Ne može da Allah kaže da ja napravim halifa, ja odredim halifa. I poslije, ako halifa nešto boli, Allah da ne sluša njegov molitva, ne može bude tako. Kada Allah nekome dadne taj čast, onda Allah sluša njegov dua. Se kaže za prvi halifa, jedan čovjek, njegova žena bila trudna i baš bio taj trenutak da ona rodi. Ali ona imala bolove, ali ne može da se porodi i puno patila i njen muž otišao kod prvi halifa, to je bio već pola noć i rekao da on čini dua. I onda on učinio dua i dao njemu jedna hurma i rekao, ovo sada nosiš kod kuće i dadne svoje ženi. I rekao, i kada dobite nešto, onda mene obavijestiš. I čovjek otišao kod kuće, dao taj hurme i poslije par minuta ona je rodila zdrava beba i on onda mislio, sada je već više od pola noć i sada opet idemo kod halifa da njega ne zamarim. Nije otišao. Otišao na sabah namaz. I na sabah namaz halifa pita, ali on rekao da je alhamdulillah poslije toga ona rodila. I halifa rekao, čovječe, ako bio tako, zašto nisi došao kod mene? Cijeli noć ja nisam spavao. Cijeli noć ja činim dua za tebe da Allah otkloni ovo teškoće. A možda ste vi dobili beba i vi oboje ste mirno spavali. Ja cijeli noć, ako bi došao, ja bi isto malo odmorio. Isto treći halifa, kada 1974. godine, tada bio veliki nemir u Pakistan protiv članove džamata i su ubili dosta naše ljudi i halifa tada dao naredba da svi muškaraci, bilo gdje živi u Pakistan, oni ne smiju da napusti svoje domova. Inače ljudi su imali izbor, mogućnost da bježi negdje i spasi svoj život. Oni su poslali žene, ali ljudi su ostali. I onda na dosta mjesto oni su ubili. I halifa, on toliko stalno činio dua
nekome oni tuči ljudi, onda na takve stanje dolazi kod halifa, on ni dadne hrabrost i priča i rekao ponekad 3-4 dan i noć on nije mogao da zaspi. Toliko, to znači oni uzimaju toliko briga za svoje nacija, za svoje ljudi. I oni više voli nego otac voli svoje dijete. I mi, hvala Bogu, mi imamo ovo blagodat i mi hoćemo da širimo ovo blagodat među drugim muslimanima. I oni ne znaju važnost, oni ne znaju koliko je kod njih fali. Naprimjer, sada ima nekoliko muslimani, nekoliko imaju njihove sekte i svaki ima svoj neki program i svoj plan. Ako bi svi prihvatili imamovog doba, onda ja sam siguran, možda da ne prođe ni par godina, da bi cijeli svijet bi prihvatio islam. Zato što islam je jedna vjera, mirna vjera, islam širi ljubav, islam širi mir. I kada svi muslimani bi postali primjer, kao su naši ljudi. Naš džemat postoji od 125 godina i nemamo ni jedan primjer da jedan naš član negdje je pravio nemir ili ubio nekoga u ime Allaha, ali drugi muslimani svaki dan to radi. I onda ovo svi trud što sada oni za lud ovo baci u ime vjere, onda bi oni bi prošli kroz ove reforme i onda oni bi postali bolji muslimani. I ako svi mi budemo zajedno i naš trud bude zajedno u jedan pravac, ako halifa kaže ostanite, svi muslimani, ako je 1 milijardi muslimani, 1,5 milijardi, svi bi ostali, ako on kaže sjedite, svi bi sjedili, ako on kaže sada treba da gradimo toliko džamija, svi bi nešto dali, onda bi, koliko bi bio brzo, ovo cijeli svijet bi, ali većina svijet bi primili ovo islam i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah na ovo doba, on ispunio svoje obećanje i sada je na nama i sada je ovi drugi muslimanima da kako oni postupaju, oni su dužni da prihvati savjet od časnih poslanika i prihvati imamovog doba i oni koji su prihvatili, mi koji smo već prihvatili, mi smo dužni da mi postanemo primjer, mi smo dužni da mi slijedimo ovog halifa, mi smo dužni da slušamo njegove naredbe, slušamo njegove hutbe i onda kako je on hoće da mi promijenimo sebe, da mi postanemo bolje ljudi, da odstranimo od sebe loše navike i da budemo pravi sledbenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Neka Allah tako nama pomaže i da mi budemo takvi muslimani koji voli Allaha i Allah nas voli i da mi budemo među onima koji su dobili spas kroz imamovog doba i taj imam je sluga od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I na ovo ajet stoji, Allah kaže, kada Allah postavi nekoga halifa, najveći njegov dijela je da Allah kaže i obavljajte namaz i dajte zekat. I pokoravajte se poslaniku da vam bude pokazan milost. To znači, ovo je posao za halifa i ovo je posao za nas, da mi treba da obavljamo namaz, mi treba da damo zekat i mi treba da pokoravamo se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I namaz je na prvo mjesto i halifa uvijek nama uputi za obožavanje Allaha i neka Allah nama dadne
i za još par dana onda dolazi mjesec Ramazan i taj mjesec je na koji mjesec mi smo dužni da činimo ibadat, da postimo i da radimo dobro djela i neka Allah nama tako uputi. Dua. Amin.